Drugi čovjek za noć ili drugi ashab koji je zaradio džennet, malo smo ga i spomenuli, jeste Hamza, amidža Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Vi znate da je Hamza bio velikan Mekke. Posebno ima jedna riječ kod Arapa, kažu sanadid. Ovo sanadid, ovo je kao glavešina, kao velikan, kao čovjek koji upravlja narodom, vodi narod, kao razuman čovjek koji se pita o jednom narodu. Pa je, kaže, Hamza bio među njima. Sve što je trebalo, kaže, potrči kod Hamze. Vidi Hamza, nemoj Hamza da zameri, polako sa Hamzom. I dugo vremena je prošlo u Meki, nije Hamza obraćao pažnju na poziv Muhammedov. Muhammed krenuo, sallallahu alejhi ve sellem, poziva narod, vraćaju islam, vraćaju Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, mislim to Hamzu ne interesuje. Hamza, kaže, uzme ujutru, stane, uzme konja, luk i strijelu i ode on po pustinji da lovi. Njega ne interesuje što se narod svađa po Meki. Jednog dana dok se vraćao iz lova, gordo, kaže, jašući, srela ga je jedna robinja i kaže, dok ti gordo i oholo tako jašeš, tvog bratića, tako zgovori, kaže, biju pored Kjabe i uznemiravuj, da si čuo šta mu je rekao Ebu Džehel. Kaže, to ga je pogodilo. To ga je pogodilo. Pa je pravo krenuo kod Kjabe. Pa je vidio Ebu Džehla, pa ga pitao, li istina si to uradio? Kaže, jesam. Pa je uzeo luk, pa je udario Ebu Džehla i povrijedio ga, odnosno izudarao ga baš plaho. Skočili su na Hamzu, pa Ebu Džehl reče, pustite, nemojte dirat Hamzu. Nemojte dirat Hamzu, odnosno povedite računa o Hamzi, nemoj da stvorimo rat prije vremena. Jer stvorit će se problem, ko napadnemo Hamzu, Hamza je jak, skupit će ekipu, pa ćemo se biti međusobno. Nemoj da uznemiravate Hamzu ili nemoj da napadate Hamzu, pustite Hamzu. Nakon toga Hamza ide Muhammedu s.a.v. da vidi šta je bilo. I priča mu šta je uradio. Kako je osvetio faktički Allahov poslanika Muhammeda s.a.v. Kažem Allahov poslanik, da si prihvatio islam, to bi mi mnogo draže bilo nego to što si uradio. Da si prihvatio islam, to bi mi mnogo draže bilo nego što si otišao da me braniš, odnosno to da uradiš tamo što si uradio. I onda Hamza prihvata islam i vraća se Allahu subhanahu wa ta'ala. To je bio jedan veliki trenutak kad je jedan velikan Mekke faktički prihvatio islam i onda Muhammed s.a.v. počinje da ima neku svoju zaštitu, počinje da ima neku svoju, što kažu, ekipu koja će, ako Bog inšala, štitit i braniti. Zato i kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. vidio sam Hamzu, ušao sam u džennet, negdje stoji, kaže, u snu sam vidio Džafera i vidio sam Hamzu kako beše naslonjen na lijepim divanima u džennetu. Također stoji da je Allahov poslanik rekao da će vođa šehida na onome svijetu biti Hamza radijallahu anhu. Da će vođa šehida, čim kaže vođa šehida, šehidim obećan džennet, znači na prvom mjestu bit će Hamza radijallahu anhu. Kad je Hamza preselio, znate svi tu priču, veliki je gubitak nanio mušicima Mekke na Bedru. Poubijao je on sam nekoliko tih glavnih ljudi, i Utbeta, i Rebio, i Hindinog, i oca, i brata, i sve redom što imalo, on ih je pobio. Kaže Hamza sam, stavio bi jedno nojevo pero, zakačio bi nojevo pero da se vidi da je to on, uzeo sablju i ne bi se predavao ili ne bi posustajao dok ne bi razbežali ljudi ispred njega. Pa je onda Hinda platila da ubije Hamzu. Kad je došla bitka na Uhudu, kaže, Vahši nije imao drugu ulogu osim da ubije Hamzu. Drugoga ništa nije interesovalo. Nije učestvovao u borbu. Samo je podmuklo vireo i gledao gdje se nalazi Hamza da bi ga ubio. Jer mu ona platila, dala mu čak i slobodu, oslobodila ga i tako dalje, pa je prišao i ubio je Hamzu. Nakon toga Hamza je bio izmasakriran. Kaže, ništa nije moglo da mu se prepozna. Čak su zvali njegovu sestru da ga sestra prepoznaje, je li to on ili nije on, koliko je izmasakriran, koliko je uništen, nisu mogli da prepoznaju ni njegovo lice, ni njegovo tijelo, pa je sestra, kaže, prepoznala, kažu negdje po vrhovima prstiju da je to Hamza. Pa je Allahov poslanik i za njega posebno plako i žalio. Pa je čak rekao, pobit ćemo 70 za Hamzu jednoga, na isti način na koji su oni ubili Hamzu. Vištima Allah subhanahu wa ta'ala kaže, nije tvoje to da radiš. Nije tvoje to da radiš, nema tu da se svetiš, nema takav postupak, ne treba da bude od tebe, o Muhammede. Nakon toga kad su kopavali Hamzu, kaže, imao je, donijela njegova sestra 2 čaršafa. Međutim, drugi ashab koji bijaše pored njega, nemaše ništa da bi se zamoto, da bi se u neke čefine stavio, da bi se nešto sredio, pa kažu, hajde jedan čaršav da su mota ovaj drugi, a u ovaj jedan da bude Hamza.
Hamza bio dugačak, kaže ako mu pokriju glavu, otkriju mu se noge. Ako mu pokriju noge, otkriju mu se glava. Pa rekoše, pokrijte mu glavu sa čaršafom, sa prekrivačom, a preko nogu stavite mu palmino lišće i bio ukopan Hamza zajedno sa drugim ili ostalim šehidima i dan danas se zna gdje se nalazi mezar šehida Uhuda i gdje se nalazi mezar Hamzin radijallahu anhu.